Kur'an posljednja objava? Zašto je Muhammed alejhi selam pečat svih poslanika? Zato daj mi jednu situaciju da imaš u životu, a da nemaš odgovor u Kur'anu ili sunnetu. Nema situacije. I ne moraš lutati, ne moraš eksperimentirati. Gospodar ti dao. Hoćeš li poslušati ili nećeš to da tebi? Ne tebi je da odlučiš. Poslušaš. Misliš da će Allah da budeš nesretan? Nema šanse. Nema šanse da ti gledaj odnos između dvojice ljudi. Svi imamo neke pretpostavljene. Poslušaš volan učitelja u školu. Ako je plemenit učitelj, neće to zaboraviti. Poslušaš šefa u firmi, pretpostavljenog svog, on ti to neće zaboraviti. Poslušaš ahbaba, zamoli te nešto ahbab, ti njemu uradiš to što te on zamolio da uradiš. Hoće li ti ahbab ako je plemenit to zaboraviti? Ti poslušaš Allaha, poslušaš stvoritelja. Nema šanse. Nema šanse da Allah pusti, da ti njega poslušaš, a da budeš nesretan. To je nemoguće. Allah je najplemenitiji. Njega poslušaš i vidiš rezultate. Njega poslušaš i u srcu osjetiš bezbjedan sam, siguran sam. Uradio sam onako kako Gospodar traži. A hoće li drugi uraditi, to nije do mene. Ja ne mogu na njih utjecati.